Imate 100 miliona da sastavite idealan napadački trio od ex-ju igrača. Počnite. Vrlo lagani izbor za početak ide Stevan Pujo Jovetić. Ja ću početi od bosanskog dijamanta Edina Džeka. Pa hvala vam što ste mi ostavili Aleksandra Mitrovića za 30 milki i Mario Mandžukić. Takva dva napadača. Da. Pa dobro, izbor je onda vrlo lak. Dušan Tadić je doktor fudbalske igre i volio bih da sam imao priliku da nekada vidim da Dušan Tadić i Pujo Jovetić igraju zajedno u ekipi. Verujem da bi to bila poezija na terenu. A sada idemo na jednog Adema Ljajića. I moj treći će biti sa druge strane Josip Iličić. Zorana Tošića koji je u prajmu bio igrač dostojan ovih listi, tako da... Čigra? Mislava. Mislav Oršić. Mislav Oršić. Neke velike golove dao. Niste mi mnogo ostavili, tako da... Jovetić, Tadić, Tošić, mislim da je jasno, ostali... Oršić, Mitrović, Mandžukić, mislim da je to. Pišite koga vi uzimate za vaš idealan napadački trio od ovih igrača.